Prije sam izradio ovaj bicikl na zrak kao zabavan projekt kako bih testirao koliko su vozila na zrak zapravo izvediva ili nisu. Radi tako što pretvara komprimirani zrak u rotacijsko gibanje pomoću pneumatskog cilindra i ovog sklopa s radilicom. To zatim pokreće lanac koji okreće stražnji kotač i gura me naprijed. I funkcioniralo je prilično dobro, ali bilo je nekoliko problema. Za početak, glavna osovina radilice koristi ramenasti vijak promjera 8 mm, a dizajn je zahtijevao da navojni dio M6 bude pod opterećenjem, što nije izdržalo ni polovicu nazivne tlakove cilindra. Od tada sam to zamijenio ramenastim vikom od 10 mm i sada navojni dio nije pod opterećenjem. Što znači da je promjer najtanjeg dijela zapravo udvostručen i sada bi trebao moći izdržati punu silu cilindra pri tlaku od 100 psi. Također, za maksimalnu učinkovitost, vrijeme otvaranja ventila mora biti optimizirano tako da tlak unutar cilindra bude jednak atmosferskom tlaku, kada se ispušni ventili otvore. Jer svaki višak tlaka koji izlazi kroz ispušni sustav predstavlja izgubljenu energiju, koja se mogla iskoristiti za dodatno guranje bicikla. Da bih to postigao, moram ili mijenjati vrijeme otvaranja ventila, ovisno o ulaznom tlaku, ili regulirati ulazni tlak i imati fiksno vrijeme otvaranja ventila. Nakon razmišljanja odlučio sam se za drugu opciju, jer se činilo da je ulazni tlak teško mjeriti dok je bicikl bio u vožnji. Napravio sam ovaj sustav s bregom i prekidačem na radilici kako bih elektronici dao signal kada treba otvoriti ventile, a optimiziran je za rad na otprilike 35 do 40 psi. Pa hajde da vidimo koliko daleko ovo stvarno ide. Dakle, spremnik zraka mi je na 100 psi, a tlak je reguliran na 40 psi za cilindar. Ovo bi mi trebalo dati tlak ispuha od otprilike 15 psi, što je što bliže atmosferskom tlaku. Nadam se da će ovo biti dobar test dometa. Ostavite komentar u odjeljku za komentare ispod koliko mislite da će ovaj bicikl prijeći. Ne mislim da će biti predaleko, ali zato sam ovdje da to testiram. U redu, krećemo. Bez pedaliranja. Dobro smo krenuli. Dok ja testiram domet bicikla, a ti nagađaš koliko daleko možemo ići, proći ćemo kroz neke okvirne brojke. Spremnik na stražnjem dijelu bicikla ima kapacitet od 24 litre i napunjen je na 100 psi manometarskog tlaka. Tlak na manometru znači da izmjereni tlak koristi atmosferski tlak kao referentnu točku. Dakle, pri 100 psi tlaka na manometru, u spremniku se nalazi otprilike 6,8 atmosfera zraka koje se mogu ispustiti. Što znači da spremnik pohranjuje ekvivalent od 6,8 puta svog volumena pri atmosferskom tlaku, odnosno 163,2 litra atmosferskog zraka. Svaki put kada klip završi puni ciklus, otprilike 0,4 litra volumena se ispuni zrakom. Sada je ovdje važno napomenuti tlak na ispuhu. Ako zrak koji izlazi iz ispuha ima tlak od 1 atmosfere, svaki ciklus će koristiti 0,4 litre ukupnog. 163,2 litre, što daje ukupno 408 ciklusa. Ali ako je tlak ispuha na 2 atmosfere, svaki ciklus će koristiti dvostruko više zraka, što učinkovito prepolovljuje domet. Još jedna stvar koju treba uzeti u obzir je minimalni tlak na kojem bicikl može raditi, jer mu je ipak potrebna određena sila da me gura naprijed. Još nisam testirao minimalni tlak na realnom terenu s novim omjerom zupčanika, ali recimo da postavimo minimum na recimo 1,5 atmosferu tlaka. Oduzimanjem toga od procijenjenog volumena dobivamo ukupno 127,2 litra atmosferskog zraka koji se može ispustiti kroz ispušnu cijev. Dijeljenjem toga s 0,4 dobivamo približan broj ciklusa od 318. Sada svaki ciklus klipa pomiče bicikl za ukupno 2,15 metara. Stoga se vrlo gruba procjena dometa može izračunati kao 684 metra. Da. To znači da je spremnik definitivno prazan. Oko 18 psi. Kako bih izmjerio domet, ponovno sam pregledao snimku i izbrojao koliko je ciklusa klip napravio, te to pomnožio s udaljenošću pređenom po ciklusu.
što daje ukupni domet od 640,7 metara, što je dosta kraće od procijenjenih 684 metra. Ne samo to, nego nisam cijelo vrijeme davao snagu tijekom cijelog testa, jer bih neko vrijeme vozio bez pogona prije nego što bih se okrenuo, što znači da je cilindar zapravo odradio ukupno samo 263 ciklusa pod pogonom ili 565,5 metara. Ovo bi ili sugeriralo da je tlak ispuha bio malo iznad atmosferskog tlaka, ili da je prošireni volumen cilindra malo veći nego što sam procijenio, jer nemam način da ga točno izmjerim. U svakom slučaju, bicikl je prešao 640 metara vjerojatno brzinom hoda. Pogledajmo hoće li ići brže. Dakle, u spremniku je 100 psi, ali regulator sam potpuno otvorio, tako da će 100 psi ići ravno u cilindar. Nisam siguran koliko će ovo brzo ići, ali nadam se da će mi dati puno okretnog momenta na stražnjem kotaču. Razlog zašto kažem da ne znam koliko će brzo ići je taj što postoji maksimalna brzina protoka zraka u i iz cilindra. Stvarni ulazni i ispušni otvori u cilindru su prilično mali. Ali ako mogu prenijeti puno okretnog momenta na stražnji kotač, onda bi me trebao moći prilično dobro ubrzati. Prvi test na 100 psi. Držim fige da se ne pokvari. Eto ga, uspjelo je. To ima puno snage. Ali stvarno se čuje tlak na ispuhu. Da, pritisak ispuha je jako visok, kad ga voziš pod ovim pritiskom. Pitam se koliko je pritisak pao samo od tog jednog pokušaja. Pritisak je već pao na 80 psi. Hajde da to ponovimo. Dakle, sada je na 80 psi. Izgubio sam toliko pritiska u jednom pokušaju. Opet me je izgubio. Nakon što ste vidjeli ovaj test pod većim pritiskom, vjerojatno jedva čekate da testiram ronilačku bocu kako bi dulje održavala ovu razinu snage. Ali hajde da napravimo nekoliko predviđanja. Pri dovodnom tlaku od 100 psi, svaki ciklus koristi otprilike 1 litru zraka pri atmosferskom tlaku. Pretraživao sam internet i najveća ronilačka boca koju sam mogao pronaći ima 20 litara i može se napuniti do 230 bara, odnosno 220 puta većeg tlaka od atmosferskog. To daje ukupno 4540 litara zraka pri atmosferskom tlaku. Ako to podijelimo s količinom zraka potrebnom po ciklusu i pomnožimo s udaljenošću pređenom po ciklusu, dobit ćemo domet od otprilike 9,5 km ili 5,6 milja. Sad, ovo zvuči prilično dobro, zar ne? Ali to nije cijela priča, jer spremnik od 20 litara, koji je predviđen za 230 bara, nije lagan na vagi. Prazna boca teži 23 kg. Ne samo to, već zrak pohranjen pod tim pritiskom sam po sebi teži otprilike 5,5 kg, što daje ukupnu težinu od 28,5 kg. Dakle da, nisam baš u žurbi da ga uskoro kupim. Da, puno je zabavnije s visokim pritiskom, ali kao i kod svakog vozila, što više snage koristiš, to imaš manji domet. Prije nego završim ovaj video, želim napraviti kratku usporedbu između ovog bicikla na zrak i mog domaćeg električnog bicikla. Spremnik zraka na stražnjem dijelu ovog bicikla na zrak teži oko 10,6 kg i daje mi domet od 640 metara. Sada baterijski paket koji je mala crna kutija ovdje na mom električnom biciklu teži nešto više od 3 kg i daje mi domet dok vozim oko 10 milja na sat. Daje mi domet od 38 milja, što je gotovo 100 puta veći domet od ovog bicikla na zrak za trećinu težine. Da imam baterijski paket koji teži isto kao spremnik zraka na ovom biciklu na zrak,
Teoretski bih mogao prijeći 120 milja pri brzini od 10 milja na sat. Dakle, ovaj spremnik zraka neće uskoro zamijeniti moju električnu bateriju. Također, kada usporedim baterijski paket s najvećom bocom za ronjenje koju sam mogao pronaći, boca za ronjenje je gotovo 10 puta teža od baterije i daje mi samo otprilike sedminu dometa ove baterije. Tako da ne mislim da će vozila na zrak uskoro zamijeniti sva naša ostala vozila. Želio bih vam se puno zahvaliti što ste gledali ovaj video. Nadam se da vam je ovo dalo uvid u to kako vozila na zrak vjerojatno trebaju nadmašiti zakone fizike da bi bila korisna. Ali nadam se da vam je bilo zabavno. Ako vam se svidio video, molim vas da ostavite like. Ako ste novi na mom kanalu i želite vidjeti još ovakvih projekata i eksperimenata, pretplatite se dolje ispod. Veliko hvala svim mojim pokroviteljima što podržavaju moj rad i omogućuju ovakve projekte. A vidimo se u sljedećem videu. Također nisam govorio o performansama električnog bicikla, pa sada znam koji ću bicikl ubuduće voziti.